U srednjim školama Tuzlanskog kantona završena su dva upisna roka u srednje škole. Vlada Tuzlanskog kantona je utvrdila plan upisa učenika u prvi razred srednjih škola Tuzlanskog kantona za školsku 2024. 25. godinu. Ovim dokumentom omogućava se upis 5328 učenika u 29 srednjih škola Tuzlanskog kantona. Danas na ovu temu razgovaramo sa direktoricom srednje elektrotehničke škole Tuzla Admirom Oz Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Zadovoljstvo mi je da uzmem učešće u vašoj emisiji. Hvala vam mnogo. Evo za početak da počnemo sa razgovorom. Kako ocjenjujete ovogodišnje upisne rokove u srednje škole? Kao što ste i sami kazali, prvi i drugi upisni mm -hmm. rok je završen. Počeo je i treći upisni rok koji će trati do 31.8.2024. godine pa generalno mi smo zadovoljni s obzirom i na broj učenika koji evo kao što ste sami kazali i, i planiran, ali i na učenike koji su evo izrazili svoju želju prvobitnu da idu u gimnaziju, u tehničke škole, ili eventualno stručne, tako da taj dio ja sam evo bila u prilici da malo pokupim podatke i od ostali srednje škole da vidim da su uglavnom zadovoljni, ali e, da taj prema tim prvim preliminarnim rezultatima, ali da ćemo mi zvanične rezultate kada je u pitanju upis učenika u prvi razred školske 2024 24-25. godine, ono zvančno imati poslije tog trećeg upisnog roka gdje se omogućava djeci da ukoliko nisu uspjeli da se upišu, znači da imaju priliku evo, da, da, da se upišu u prvi razred sljedeće školske godine. Evo kao što smo već kazali, prvi rok je završen, drugi rok je završen, ostao je još treći završni rok. Zapravo što znači taj treći završni rok? Treći završni rok omogućava učenicima koji se eventualno do sada, možda mm -hmm. iz opravdanih razloga ili evo nisu pristupili prvom, drugom upisnom roku, omogućava im se upis u trećem upisnom roku, ali se omogućava e, i onim učenicima koji nažalost nisu uspjeli da ispune svoju e, prvobitnu želju, bilo da je to da se upišu u gimnaziju ili u tehničku školu ili evo u željenu školu i onda im se omogućava tamo gdje e, škole nisu popunile određeni broj od ili u zavisnosti da li je tu tehnička ili stručna mm -hmm. škola, omogućava se djeci da evo oni ukoliko imaju interes dodatni da, da, da mogu i da se upišu tu. Tako da je to dobro i zbog djece, prvobitno zbog te djece koja nisu upisala u prvom, drugom upisnom roku, ali je isto tako jako bitan e, treći upisni rok i za škole koje nisu uspjele da popune mm -hmm. odjeljenja onako kako su to planirale u okviru prvog i drugog upisnog roka. Kada uzmemo u obzir ova dva roka koja su iza nas, ubrzo je i treći upisni rok. Kakva su očekivanja za ovaj upisni rok treći? Pa očekivanja, ja vjerujem da sad bilo kog direktora uh, pitate sa područja naše kantone, se bi kazali su mm -hmm. velika očekivanja, zato što mi zaista uh, iskreno se nadamo s obzirom i na sferu interesovanja djece, ali, ali i na ono što mi kao škole smo procijenili, management škole, da da naravno u, u kooperaciji sa i aktivima našim sručnim, sa uh, nastavničkim vječom na kraj krajeva i školske odbori su isto učestvovali u toj proceni kada je u pitanju obrazovna politika, da mi očekujemo da će nam sa ona djeca koja se nisu upisala da će evo doći, da će nam se javiti, da ćemo mi imati popunjena odeljenja tamo gdje u stvari je to i, i, i najviše je potrebno. Ja bih, ako se slažete, uh, s obrom evo da sam i razgovarala sa uh, direktorima drugih škola, kazala da mm -hmm. i ove godine, evo kao i prethodnih, pokazao se najveći interes za elektrotehničkom školom i medicinskom. Uh, kad su u pitanju uh, tehničke škole, kad, u pitanju, uh, kad su stručne škole u pitanju, tu mogu, zanimanje električar, autoelektričar i frizer, da su tu djeca meć interes pokazala i da imamo također nova zanimanja do ove školske godine, instalatijer fotonaponskih sistema u elektrotehničkoj školi i u mješovitoj školi u živinicama, tako da je su supisana i ima odjeljenje u medicinskoj školi, a to je stomatološka sestra, zubni tehničar, tako da evo, znači, ima i tih novina godina koje je, koji su škole u kooperaciji uh -huh. sa Ministarstvom obrazovanja i pedagoškim zavodom omogućili učenicima da imaju priliku evo, i za nova uh, zanimanja gdje ako puste interes djeci ali kao što zaista imam informaciju, znači gdje se evo uspjeli da se, da se popuni, pogotovo kad je u pitanju medicinskoj škole, evo instalatir fotonapunskih sistema u, u živinicama, ostalo je još kod nas u elektrotehničkoj školi slobodnih mjesta, tako da se iskreno nadamo da ćemo u, u ovom trećem upisnom roku uspjeti, pogotovo kad je u pitanju interesovanje, zanimanje, solarna energija i, i sve ono što elektronička škola planira, pogotovo ako uzmem u obzir i, i, i generalno tu energetsku tranziciju danas u globalnom svijetu, gdje postoji zaista interes kad je u pitanju i ovako zanimanje. Evo, spomenuli ste upravo nova zanimanja, neka su već i popunjena, što znači zapravo da su djeca zainteresovana. Da, Da, definitivno. Djece su i mm -hmm. sami vidimo da su zainteresira. Ostalo je još, još u mjesta tako da evo do kraja do 31. augusta kada 24. Mm -hmm. kada je, će biti omogućeno djeci da, da, da popune ova mjesta, zaista vjerimo da će i taj dio da bude još završen ovaj dio koji fali još kod nas u elektroničkoj školi vezano za instalatera fotonaponskih sistema. Evo upravo sada svi oni koji nas gledaju, a nisu se upisali u prethodna dva roka, na koji način se mogu spremi, spremiti za ovaj treći rok, obzirom da znamo da je tu prisutna i trema i strah. Da, Pa, vama hvala za estetivno pitanje. Ja ću iskoristiti uh, priliku da pozovem sve naše mm -hmm. učenike koji nisu, naravno, buduće srednjo školce, sadašnje osnovce, da uh, odu do škola, mm -hmm. da se informišu, mada i škole na svojim i Facebook stranicama, ali i web stranci, pogotovo web strancama škole, imaju uh, ti podatke gdje još imaju slobodnih mjesta, tako da mogu na taj dio, s obzirom da danas naša djeca znamo puno vremena provode i na društvenim mrežama gdje mogu zaista to da, da iskoriste, ali evo uh, pogotovo navodim uh, web stranicu um, gdje su in, će im te uh, informacije biti dostupne. To prvo, a ono što je najbitnije je također bi savjetovala djeci da oni lično ili sa svojim roditeljima odu do škola da porazgovaraju, da vide gdje je to. Možda će oni, evo sad, um, kad vide jeli, i ne znam, i ta nova zanimanja i kompletnu atmosferu, možda će u nekim školama zaista im ono, evo, nisu pisali prva, druga želja nije bilo, možda ovo baš bude u okviru trećeg upisnog roka, ono što je u stvari najbolje mm -hmm. za tu djecu. Tako da ja uh, i roditelje pozivam, ali i poručujem našoj djeci da zaista nema potrebe ni za tremom, ni za strahom, nego neka idu, ima Najbitni da ima slobodnih mjesta za svu našu djecu, da, da djeca neće sigurno ostati neupisana, to je ono što je jako bitno, ali da evo taj potencijal koji škole imaju, neka se informišu i preko web strance, ali i ono što je jako bitno, što ja kao socijalog to preporučujem, a to je onaj razgovor face to face, fest, neka posjeti školu. Naravno, evo spominuli ste upravo i roditelje. Vjerujemo da roditelji igraju veliku ulogu kada su u pitanju upisni rokovi. Nekada djeca jednostavno ne mogu sami da odluče šta upisati. Vode se tom putanjom šta upišu svi drugovi pa će i oni. Da. Da. Tu je paš zanimljivo Evo, u mom dugogodišnjem radu. Zaista sam imala priliku i da to primijetim. Mada, znate šta, ključna je uloga i roditelja s obzirom mm -hmm. da imate puno djece koja nisu sigurna, ne znaju oni šta, šta bi. Onda u tom smjeru roditelji zaista mogu i da pomognu mm -hmm. djetetu da malo i objasne. Ali najbolja pomoć je tu da ukažu jer da tu naznačaj posjete školama koje su evo predmeti interesovanja djeteta, mada uh, ono što osnovne škole uh, rade ali evo imaju u srednjoj školi kad je u pitanju dan otvorenih vrata gdje mi pozivamo kolekcije kolege da nam duđu i da nam uh, duđu sa učenicima da se djeca informišu, znači zaista ima puno načina uh, gdje djeca imaju priliku da se informišu, ali i roditelji kao, kao naši partneri su zaista nezaobilazni mada bih ja izugla i roditelja uh -huh. ali evo sad iz pozicije uh, direktorice elektrotenčke škole savjetovala našim roditeljima da zaista puste našoj djeci, neka oni sami, neka vide, ono, neka prepoznaju šta je to što je svira njihovog interesovanja i što bi tu djecu zanimalo. Da ne idu, ono, ne znam, evo, upisat ćemo zato što idu svi tamo ili zato što je to atraktivno, nego dajte djeci, pustite, neka oni zaista onako uh, pokažu i svoj interes i talent i sve ono uh, što, što djeca žele uh, čime u budućnosti i žele da se bave u možda najbolji način. Tako evo, da odličan rađim. savjet i svakako hvala da. vam. I za kraj kažete nam kako ocjenjujete saradnju sa Ministarstvom za obrazovanje kada su u pitanju ovi rokovi? Po pitanju generalnog saradnje sa našim ministarstvom mm -hmm. obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona, zaista ja mogu da pohvalim, s obirom na činjenicu da sam i prisustvovala svim mm -hmm. sastancima koje je ministar organizovao e, za nas e, direktore sa područja Tuzlanskog kantona, ali i kad je u pitanju sama upisna politika gdje smo zaista mi bili ti koji smo i predlagali u interakciji sa našim nastavnicima da školski odbor je li to usvajao, gdje e, nam je tu i ministarstvo, naravno, naravno i proslijedilo dalje vladi gdje nam je odobreno, ali i ova situacija je jako bitna ukoliko, na primjer, imamo škola gdje odjeljenje nisu uspjele u, ne znam, u drugom roku da, da popune onaj broj učenika gdje su nam i saglasnosti davali zaista jedna profesionalna korektna saradnja. Ja evo i, i hvala vam na tom pitanju. Koristim zaista ovu prijeliku i da se zahvalimo ime svih nas i na razumijevanju e, i kad je ministar u pitanju i pomoćnik i službe koji nama na dispoziciji nama direktorima kada je u pitanju ova obrazovna upisna politika mada i u svim drugim segmentima zaista je saradnja Odlično, evo ja iz ugla direktorice tu mogu slobodno da, da kažem. Vama hvala mnogo što ste danas bili naši gosti i što ste podijelili informacije sa svima nama. Hvala i vama na pozivu, zadovoljstvo mi je učestvovati i evo iskoristit ću samo još jednu priliku da pozovem naše osnovce, djecu koja nisu pisali u prvom i drugom upisnom roku kao i svu djecu koja, evo, iz opravdanih razloga nisu zaista bili u prilici da tu mogu uraditi do 31. augusta 2024. godine da se ne brinu, ne sekiraju ni oni, ni njihovi roditelji, da zaista u školama ima dovoljno mjesta da sva naša djeca mogu da se učinu. Vjerujemo da sveti ti savjeti mnogo značaju kako roditeljima, tako i učenicima. Vama hvala još jednom. Hvala vam.